الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده وحبيبه ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون ولو كره المشركون، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، خاصة منهم على سيدنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. وبعد، kažu uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala: o vjernici, bojite se Allah istinskom bogobojaznošću i nemojte nikako drugačije umirati osim kao pravi muslimani, osim kao oni koji su u potpunosti predali uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala. Na prvom mjestu, odnosno prije što započnem sa hutbom, hoću da izrazim dobrodošlicu našoj braći iz dijaspore i poselami, da zamolim Allaha gospodara svjetova da oni i njihove porodice ovaj odmor, a inšala i sve naredne, provedu lijepo svojom porodicom, da Allah subhanahu wa ta'ala na prvom mjestu bude zadovoljan sa njima, a onda, što kažu i dosete, nadam se ovu našu ljepotu ovdje u našem Novom Pazaru, u našem Sandžaku. Amin ja rabbel alamin. Draga braćo, danas ćemo progovoriti nekoliko riječi o temi koja je uvijek aktuelna. Uvijek, od kako je Allah subhanahu wa ta'ala stvorio svijet, aktuelno je da čovjek vodi računa o svojoj porodici, da vodi računa o svojoj djeci, da razmišlja kako će nakon njega u toj njegovoj kući neko obožavati Allaha subhanahu wa ta'ala, neko čuvat džumu namaz, neko čuvat ostale namaze, neko davati zekat, sadaku, postiti i tako dalje. Jer ako budemo samo razmišljali da je dovoljno da spasimo sebe i da sačuvamo sebe džehennemske vatre, onda nismo shvatili veliki emanet koga imamo od uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. A taj emanet su riječi našeg gospodara gdje kaže: jehledine amenu fu enfusekum ahlikum nara. Ovi koji vjerujete, čuvajte sebe i svoje porodice džehennemske vatre. Ja znam da je teško i znam da će veliki broj ljudi reći: danas su djeca takva i takva, danas djeca ne slušaju roditelje, danas djeca nisu pokorna svojim roditeljima, danas je djeci sve nešto preče nego da posluša svoga roditelja i da uzme savjet svoga roditelja, ali i pored toga ne smijemo odustati, ne smijemo ni slučajno reći: pusti ga pa nek ide, ne interesuje me, neka radi šta hoće, neka se bavi čim hoće, tako da. Već vjernik mora da ima tu jednu svoju borbu od početka do kraja. Zbog čega moramo da imamo borbu našu u svemu? I u dostavljanju Allahove subhanahu wa ta'ala vjere, i u popravljanju cjelokupnog stanja, ne samo porodice, nego cjelokupnog stanja, a onda porodice kao jedinke, na, što kažu ono, na prvom mjestu da nam to bude, jeste da će na sudnjem danu ljudi biti pitani: zbog čega ste ih upozoravali, zbog čega ste se vi to trudili, zbog čega si ti to pričao o islamu, zbog čega si ti, kad vidiš da neko radi nešto loše, uhvatiš ga za ruku pa ga posavjetuješ, zbog čega? Kaže, vjernici će reći: ma'ziraten ila rabbina, da bi se opravdali na prvom mjestu pred Allahom subhanahu wa ta'ala. Na prvom mjestu je Allahova naredba, šta? Da ljude pozivamo, da ih popravljamo, da stanje globalno popravljamo. To je naredba od Allaha subhanahu wa ta'ala. I onda će čovjek reći na prvom mjestu: da bi Allah bio zadovoljan sa mnom, ja sam to radio. Da ispoštujem Allahovu naredbu. A onda, za to što sam voleo hajir ljudima, za to što sam voleo i svome djetetu hajir, i tuđem djetetu hajir, i tuđoj porodici hajir, i na svim mjestima da bude samo ono što je dobro. Zbog toga smo radili. Pa ako budemo bili iskreni, Allah će nas subhanahu wa ta'ala stoga shodno tome i nagraditi. Ako ne budemo bili iskreni, onda ćemo izgubiti sav taj naš trud. Muško dijete, kao što znate, danas bi trebalo da bude puna džamija te naše djece, zbog čega je već je raspust, a dijete koje ima 7 godina, brate, pažnjivo, mnogo bitno, dijete koje ima 7 godina, roditelj treba da ga tjera da klanja.
posebno da ga tera da klanja džumu. Džuma je najosnovniji namaz kod nas muslimana. Pa bi trebalo sad da su puni i safovi te djece tu zajedno s nama. Da je babo doveo svoje dijete. Da ako nije babo, ako treba, da je dedo doveo unuče. Da je stariji brat doveo mlađega. Da su drugovi jedan drugog pozvali pa da dođu zajedno. Jer djeca su na raspustu, nemaju više obaveza, nemaju ništa. Gdje su ta djeca? Šta je sa njima? Znači, ne obraća se pažnja na tu djecu, nego neka ga. A u hadisu Allahov poslanika stoji, naređujte im od 7 godina da klanjaju. A kad napune 10, već imalo uzbiljite, nema više igre. Pazite, 10 godina. 7 godina je prvi razred. 10 godina to je već 3. razred. Znači, 3. razred već bi moralo detu. Isto kao što moramo ja i ti, on i ono mora. Te prijašnje generacije, kaže, djecu bi od 5 godina vodili da slušaju predavanja, da slušaju hadise, pa bi stavili u sav da pamte. Da ne bude samo tamo negdje da se djete trči po džamiji da skače. Ne, nego tu u safu zajedno s njim da pamti što se priča. Ne da se igra na telefon, da ga samo da ga doveo. Nego pored sebe u safi djete sluša, pa od kući kaže, šta si zapamtila? Djete mnogo bolje pamti nego čovjek. Pa ta djeca kad zapamte u mladosti, ona kasnije ne zaboravljaju. Ali je problem što nama taj period djeca nam pobegnu i mi nismo svjesni, mislimo još je rano da ga ne opterećujemo. Nemoj da budemo mi milostiviji od Allaha, to je nemoguće. Allah mu naređuje neke stvari, a ti ćeš da si milostiviji od Allaha. Pa Allah mu naređuje da treba da klanji sabati, neka ga bude da ne ustaje rano. I misliš ga snijer, ti djete bude dobro. Kako? Ti ne možda budeš nikad milostiviji od Allaha. Allah naređuje da se uči Kur'an i da obavlja stvari. Ti neka još malo rano, ne mogu opterećivati. Kad ti dijete ode, Allah je man, postaje ćeš ga juriti, ti, ja i svako drugi, mi bi tad htjeli da ga usmjerimo, kasno, ne ide više posao. Kasno, ne ide više posao. Nego po naredbi Allahovoj, subhanahu wa ta'ala, po sunnetu Allahovog poslanika Muhammeda, sallallahu alaihi wasallam, nemojte da glumimo mi svi zajedno da smo bolji od Allaha, bolji od poslanika, da bolje znamo. Nego treba da ispoštujemo ono što traži šerijat od nas. Posebno kad su u pitanju ženska djeca. Posebno kad su u pitanju ženska djeca. Ja znam da imamo velike probleme u svemu tome. Kako tu djecu sačuvati ove golotinje? Kako tu djecu naučiti da nam djeca ne hode ovako gola? Vi sami imate, prođite tračinom, sve će vam biti jasno. To nisu djeca došla tamo iz nekog drugog grada. To nisu neka tuđa djeca. To su naša djeca. To je tvoje dijete, moje dijete, to je dijete koje je trebalo da bude makar u najmanju ruku najosnovnije propisano obučeno. I onda nemojte, nam je čudno što nam se sve ovo dešava, zbog čega nam se dešava. Posebno kažem, žensko dijete mora da se nauči da bude stidno. Neko dolazi i kaže, evo jedan primjer, skoro sam imao slučaj. Dolazi i kaže, hoće devojčica da se pokrije, mala devojčica, u smislu mala, možda 8-9 godina. I roditelji ne daju. Roditelji ne daju da se pokrije. Prođe vrijeme, ono otkriveno. Sad je našla momka druge vjere. Sad to ni zovu upiti šta da radi. Kako da se borimo protiv toga? Ti nisi dao kad je ono htjelo da krene pravim putem, kad je trebalo da se čvrsto držite naše zajednice, kako treba da se držite, ti si bio milostiviji od Allaha, ti si rekao, ne, još je rano, ja to ne dam, i tako dalje. Šta ćeš sad? Kako sad da se borim? Nemam ni ja metod, ni ti imaš metod. Kako? Znači, preskačemo neke stvari, radimo nešto što ne treba i onda normalno dobijamo kasnije penale za koje se kajemo, a ne možemo da popravimo. Allahov poslanik Muhammed sallallahu alaihi wasallam kaže u hadisu, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyyah. Svi ste vi pastiri, svi ćete biti odgovorni za svoje stado. Znači, nema insana na kugli zemaljskoj da nije pastir. Svi ste pastiri, kaže Allahov poslanik. Što znači, i u hadisu kaže predsjednik države, vladar, on je pastir za svoj narod, bit će odgovoran. Čovjek je pastir u svojoj kući, kad je u pitanju njegova hanuma, njegova djeca, i bit će odgovoran pred Allahom zbog toga. Žena je pastirica u kući svoga muža i bit će odgovorna šta se tu dešavalo. Zato insan, kažem, nema pušteno za neke stvari. Moramo da povedemo računa u najmanju ruku, da se borimo. Ja znam, ne možemo mi svi da uspijemo. Imaće promašaja, imaće da se čovjek trudi i ne može da uspije. Nuh nije mogao da uspije da odgoji svoje dijete. Pazite ovo. Nuh alejhiselam nije mogao da uspije, dijete mu skrenulo. I mnogo drugih slučajeva dobrih Allahovih robova
gdje nisu mogli svoju djecu da odgoje, ali makar neće biti odgovoran pred Allahom. On se trudio. On je taj period 7, 10, 15 godina je mogao da ga drži, dovodio ga je. I borio se, jurio, podučavao ga. I on neće biti ni odgovoran pred Allahom subhanahu wa ta'ala. Kažu islamičnjaci, šta bi to trebalo na prvom mjestu čovjek da nauči svoje dijete? Da ga naučimo kako da vjeruje. Vjerujte, mnogo, mnogo slučajeva gdje nasa djeci dalje psuju Allaha, oko osnovnih škola psuju Boga. To nisu djeca tuđe, opet kažem, to su naša djeca. To ne smije da pomisli, to moraš da mu izbrišeš tu opciju iz mozga, pričom, stalno, razgovorom. Zasjedneš s njim, ne treba upotrebljavati silu, ali treba razgovori, priče, gdje ne smije djeto ne da pomisli, znaš koliko je to strašno, čovjek na takav način izlazi iz islama, izlazi iz vjere, Allah se rasrdi, daš ti Allah razne iskušenja, nećeš možda izdržiš kas nije i tako dalje. Gdje moramo neprekidno da govorimo djecu tim stvarima. Da i naučimo da poštuju, što kažu, našu vjeru na prvom mjestu kako treba, sunnet Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Nakon toga, spomenuli smo prije, mora u ibade dijete da se uključi. Ashabi, drugovi Allahovog poslanika, kaže, uzimali bi svoju dječicu koja su bila maloletna, mala, pa bi tjerali da poste, odnosno molili bi da zaposte. Pa kad bi djeci bilo teško predakšam, kaže, oni bi ih doveli u džamiju. Što u džamiju? U džamiju nema da popije, da pojede, nego da se igraju u džamiji, da se ne bi iftarila djeca. Pazite kako su razmišljali. Ako ga povedem tamo gdje će djete gleda sladoled, normalno djete više da plaće i da traži sladoled. Ako ga povedem gdje ima sokova, normalno djete da traži da pije sok, da će. I onda mu još teže. Nego kaže, dovodili bi ih u džamiju. Pa bi ih pustili, neka djeca po džamiji, nek se igraju, neka se, što kažu, šta god bude, u džamiji ne može. I te kaže, na takav način su odgajali djecu, da djeca izdrže taj dan koji treba da postoje. Da naučimo djecu ahlak. Ahlak je osnova svega što postoji. Da naučimo djecu kako da se ponašamo. Čovjek kaže, hoće da obavi hač, obavio hač, da ibadet, hoće da klanja. A nema ahlaka, ne dodragi, ponovo ništa, va vjera je ahlak. Ne možemo da odvojimo ahlak nikako, da kažemo, neka on samo klanja, neka vamo se bije s ljudima, neka ubija ljude, neka krade, neka laže, neka radi sa kamatom, neka i tako dalje. Ne, to je sve ahlak. To je sve obhođenje u svakom pogledu. To je sve kod nas povezano, to ne može to da se odvaja. Ne može to da se odvaja, vjera je naša cjelina, moramo da uđemo, kao kažu uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, amenu, udhulu fi silmi kafe, ovi koji vjerujete, uđite u vjeru potpuno, ko što Allah traži. Nemo malo da budeš vjernik, malo nevjernik, malo musliman, malo nemusliman, ne može. Neće ti biti to ni kabul, a niti možeš izdržati na takav način, nego moraš da uđeš u vjeru onako kako Allah subhanahu wa ta'ala traži. Moramo tu djecu da odgojimo, da budu pismena, kulturna, da budu ta djeca od onih koji hoće ko Bog da inšala da povedu ovaj narod kako treba. Mi si dalje davimo se za to što nemamo ljude koji nas vode kako treba, za to što nemamo predstavnike kako treba, što nemamo, zbog toga se ovo dešava, ova situacija ovako stanje, ne znamo više, zbunjeni svi strana. Nama trebaju dobri, pismeni, školovani, koji će stvarno kad povede ljude znat kako da ih vodi, na koji način. Ako nas to ništa ne bude interesovalo, nećemo djecu da se školuju, nećemo djecu za šefa fakulteta, nećemo djeca da budu o tome, ne razmišljaš, ne pričaš o tome, ništa od toga nema. Mi sad imamo po Evropi, alhamdulillah, pazite ovo, po Evropi imamo u mnogo gradova gdje su naši Sandžaklije ili Bosanci zauzeli određena mjesta u opštinama, zauzeli određena mjesta u sudstvu, zauzeli određena mjesta, ne znam, tamo na nekim drugim mjestima, gdje mogu da pomognu svome narodu. I gdje olakšavaju svome narod. Pa baš skoro čujem gore neka zemlja treba da se kupi u jednom od tih gradova gore po Evropi. Kaže da nije bilo ovoga, prvo mjesto Allaha subhanahu wa ta'ala, Allah tako odredio. Ali imali smo našeg čovjeka u opštini koji nam je pomogao ovo da kupimo. Koji je sve radio za nas ovo da kupimo. Mi treba na takav način da razmišljamo. Ne treba samo ufati kad ti odmah ga zaposliti u nešto neko on radi, ne mora te interesuje škola, ne mora da ideš dalje, neka to neko drugi tamo brine o tome, mi ćemo nešto. Čućete kasnije, nije bitan toliko dunjaluk koliko je bitno ovo sad o čemu pričamo. Neka čovjek ne može da odgoji svoje dijete direktno, odgoji ga indirektno, odnosno trudi se indirektno. Kažu, šta znači indirektno? Na prvom mjestu uči dovu za svoje dijete. Uči Allahu subhanahu wa ta'ala dovu, moli Allah, gospodaru, ti si taj koji upućuješ, ti si taj koji ćeš ga sačuvati, ti si taj koji ćeš ga izvesti na pravi put, gospodaru, ja nisam kadar. Ja ne mogu, ja pokušavam, ne mogu ništa. Gospodaru, molim te, smiluj mu se, usmeri ga na pravi put. Znači, insan mora da moli za svoje dijete. Ibrahim, alejhi selam, i Ibrahimove dove, subhanallah, ko uzme u Kur'anu pa bude prostudirao Ibrahimove dove.
malo, malo moli za potomstvo, malo, malo moli za potomstvo. I to ne samo potomstvo da moli za direktno svoga sina ili svoje dijete, žensko ili muško, nego moli za svoje potomstvo cjelokupno. Moli za svoje potomstvo cjelokupno. Zar nije to Ibrahimova dova kod Allaha, su Ibrahimove dove primljene, pa pogledajte dove. I nemoj da zaboravljaš da moliš Allaha subhanahu wa ta'ala za te stvari. Kaže još o tih stvari. Islamčanci kažu kad hoćeš dijete, kažu kad se rodi, dadni mu lijepo ime, pa mu prevedi to ime, neka vidi ko je bio taj, šta je bilo s tim njegovim imenom. Kaže i to je jedan od načina da čovjek indirektno usmjerava svoje dijete. Budi pravedan prema njemu. Budi pravedan prema svojoj djeci. Da bi dijete i tu osjetilo ljepotu Allahove subhanahu wa ta'ala, Allahove subhanahu wa ta'ala vjere. Kaže i nekad uzmi i nagradi ga radi nekog postupka koje je uradilo. Ako ne možeš ništa da ga nagradiš, makar dovu uči Allahu subhanahu wa ta'ala. Iz ovoga što rekao ću da izdvojim tri stvari. Prva stvar, ako hoćemo istinski pravo da sačuvamo djecu i da ju usmjerimo, treba insan da tu djecu, da toj djeci uloži, što kažu, u djecu, a ne da uloži djeci, nego da uloži u njih. Mi tu griješimo. Što znači uloži u njih? Da uloži u njihov odgoj, da uloži u njihovo obrazovanje, da uloži u njihovo osvješćivanje. Danas su djeca neosvješćene ljudi. Danas dijete 20 godina neosvješćeno, nema ciljeve, nema svoj zadatak, ne zna ništa što treba da radi, neosvješćeno. Osvijesti svoje dijete, uloži sve da ga osvijestiš. Da shvati da treba i ono da bude otac, da shvati da treba i ono da ima svoju porodicu, da shvati da ono treba da odgaja svoju porodicu, da brine o kući, da treba i ono to sve, a ne da mu samo nabacamo da ima. Pa da ima dobro auto, pa da ima dobru kuću, pa da ima para kad mu god treba, pa da ima provod kad mu god treba i tako dalje. Onda tu se dešava šta? Promašaj. Ono tebe gleda samo kao banku. Ono tebe gleda samo kao banku da iskoristi to i završena priča. Znači čovjek koji bude ulagao u djecu onako kako treba, u pravom smislu, neće ko Bog da nikad pogriješiti. Ta investicija nikad ne propada, ni na ovome, ni na ovome svijetu. Druga stvar, treba da naučimo djecu da nas vole za to što smo mi njihovi roditelji. Za to što je Allah naredio da treba da nas vole, da treba da nas poštuju, a ne da poštuju naš džep i da poštuju ono što imamo na računima, na bankama i tako dalje. I da nas zbog toga poštuju i vole. I da samo razmišlja, moram da ga trpim još ovo malo, da mi ostavi ovo, da mi ovo ne zabrani, da ga još malo. Ništa nismo uradili. I znate, nekad roditelji nisu ostavljali mnogo svoje djece, ali su ta djeca i poštovala i volela i cijenila svoje roditelje. Nikad mu riješ ne bi povratila i tako dalje. I ne bi smelo ni da pomisli da nešto suprotno uradi onome što je roditelj zacrtao i tako dalje. Međutim, danas je to 100% drugačije. Jer mi učimo djecu šta god uradi, mi mu dajemo para i djete voli zbog para. Šta god uradi, ti mu dadneš da se ušuti i dadi mu sve što mora, samo da... I ne vežemo i za nas, nego i vežemo za materializam. Treća stvar koju završavam ko Bog ne žela. Treba da vodimo računa o majkama te djece. O majkama te djece. Zbog čega? Majke su te koje odgajaju djecu. Iako čovjek ne vodi računa o svojoj hanumi, o majki te djece, ako je gazi, ako je maltretira, ako je muči, ako radi neke nepravedne stvari prema njoj, šta se dešava? Ona će iskoristiti svaku priliku da ga ogovara kod te djece, da ga napada kod te djece. Neće ona odgojiti tu djecu kako treba. Znači, ima ko je taj bračni život kako treba. Ako čovjek i žena zajedničkim snagama odrađuju posao, pa uloži on u svoju ženu da je nauči, da je opismeni, da ona zna kako treba svoje dijete da odgaja. Pa kad on nije tu, da ga hvali kod svoje djece, da govori kako joj nedostaje, pa treba dijete da se veže preko majke za to. A kad je majka nezadovoljna, znajte, ta djeca ne poštuju svoje babove nikako. Kad je majka nezadovoljna, neće čuvat ni imetak, ni čast, niti će odgojiti tvoje dijete. A u hadisima stoji da je dobra žena ona koja čuva čast čovjeku, neće iza leđa ništa da mu uradi nemoralno, ne dola dragi, neće da učini ništa što ne treba, čuvat će njegov imetak kad je odsutan i vodit će račun o njegovoj djeci. To je ta čestita, dobra žena. Ali ako je čovjek u problemu sa ženom, i konstantni problem koji je svađa, problemi, omalovažavanje i tako dalje, kako misliš to da funkcioniš i kako misliš da ta žena odgoji to dijete?
Žene su stup, porodice, a mi ljudi smo ti koji treba da pomognemo, ili mi muškarci smo ti koji treba da pomognemo ženama da odgoje djecu, da donesemo ono što im treba i normalno, kao što rekao, da majka bude ta koja će da veže između djece i njihovi babova, a nikako da udaljava. Rekao ovo što čujete, molim Allah, gospodar svjetova, to prosti meni, vama i svim muslimanima širom svijeta. Amin, ja rabbel alamin.